Poštovani gledoci, pratite vesti televizije Jesenica za 30. jul. Moje ime je Marija Nikolić. Nakon ubistva advokata Dragoslava Gnjanovića, Advokatska komora Srbije i Advokatska komora Beograda su izdale saopštenje za javnost u kome obaveštavaju javnost da će od ponedeljka 30.7. stupiti u jednonedeljnu potpunu obustavu rada, kako bi poslali jasnu poruku jedinstva profesije i čvrste rešenosti da se ovakvim slučajima advokatura neće miriti. Predstavnici advokature će bez odlaganja zatražiti hitne sastanke sa ministrom unutrašnjih poslova i ministrom pravde, kako bi se sagledale sve preduzete aktivnosti i formirao poseban istražni tim koji bi činili predstavnici tužilaštva, policije i advokature u cilju brzog pronalaženja počinilaca. U Velikoj Plani potpisani su ugovori o subvencijama za poljoprivrednike u iznosu od 75.000 dinara. Ove godine sve prijave su podnesene u okviru roka i potpisano je 22 ugovora. Uzrok tome svakako jeste dodatna informisanost građana o samoj dokumentaciji koju je bilo neophodno predati na konkurs. Na današnji dan Srpska pravoslavna crkva i vernici obeležavaju spomene na svetu mučenicu Marinu, u narodu poznatu kao Ognjena Marija. Praznik Ognjena Marija, kao i praznici svetiteljki koji slede u avgustu Blaga Marija i Trnova Petka, u crkvenom kalendaru nije upisan crvenim slovima, ali spada u veoma poštovane praznike u srpskom narodu. Ime ove svetiteljke posebno se poštuje među ženama. U Trebinju je dodelom nagrada završen 61. festival festivala, nekada jugoslovenska, a sada međunarodna pozorišna manifestacija koja okuplja najbolje amaterske predstave iz zemalja bivše SFRJ. Ostvaren je još jedan veliki uspeh. Nagradu festivala za najbolju žensku ulogu Zlatnu masku dobio je palanački glumac Aleksandar Stošić, koji je briljirao u ulozi Ane Ivanovne u predstavi Kokoška. U organizaciji Atletskog kluba Takovo i Atletskog saveza Centralne Srbije u Gornjem Milanovcu održano je drugo kolo letnje lige za atletske škole i mlađe pionirke. Atletski klub Jesenicu je predstavljalo 24 takmičara i osvojeno 23 medalje, 10 zlatnih, 5 srebrnih i 8 bronzanih. Vreme danas sunčano, toplo i veoma sparno. Minimalna temperatura 21 stepen, maksimalna dnevna 31 stepen. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti televizije Jesenica. Hvala vam na pažnji.